Splitska trajektna luka kao najprometnija luka u Hrvatskoj s oko 5 miliona putnika godišnje i ove godine bilježi dobre rezultate. S obzirom na srce same turističke sezone, gužve su najnormalnija stvar. No kakav je bio trajektni promet ovoga vikenda? Imali smo preko 70.000 putnika, preko 15.100 vozila, 4 izvanredne linije, jedna u petak, 3 u subotu, jedna jučer prema Supetru. Što se tiče ostalih linija prema drugim otocima, jako dobra popunjenost, tako da evo, kad sve zbrojimo i oduzmemo, jako smo zadovoljni. Ultra Euro Festival jedan je od kapitalnih projekata hrvatskog, ali i splitskog turizma. Koliko on zapravo doprinosi prometu splitske trajektne luke? Ultra napravi šušu što se tiče Splita, nakon toga polako radi šušu po otocima, gdje onda se i osjeti, znači, kroz početak tjedna taj pojačan promet, pogotovo prema brzobrodskim linijama, većinom su nam to putnici bez vozila. Tako da nakon toga ulazimo, znači, u ovi sami drugu polovicu srpnja, gdje su pred nama ovi udarni vikendi, naravno, i sa početkom kolovoza također. Iako svi pričaju o lošoj turističkoj sezoni, izgleda da to baš i nije tako. Kakvi su rezultati u odnosu na prošlu godinu? Rezultati su, kad sve zbrojimo i oduzmemo, negdje na istoj razini. Kako ističe, ljudi najviše preferiraju prometne linije prema otocima Braču i Hvaru. Najfrekventnija nam je linija prema Supetru, naravno tu je i otok Hvar, pogotovo bi tu istakla našu katamaransku liniju iz Splita preko Bola, Hvara, Korčule do Dubrovnika, tako koja je dosta popularna, pogotovo našim putnicima kada posjećuju, kada idu od otoka na otok, tako ta međuotočna povezanost im je jako zanimljiva, da mogu posjetiti otok u jednom danu, tako da s te strane možemo reći da svi otoci su jako zanimljivi svima, ali najfrekventnija linija je prema Supetru. A mi smo provjerili gdje idu turisti i koliko čekaju prijevoz. Ovaj otok, zaboravio sam, Korčula, da, čekamo 3 sata, u 10:15 imam trajekt. Došli smo malo prije i zakasnili na ovaj u 9 za par minuta, tako da čekamo izvanrednu liniju. Putujemo za Supetar, čekamo 20 minuta. 30 minuta, ukrcavamo se u 9:30. U splitskoj trajektnoj luci, za razliku od prošlih godina, gužva je gotovo neprimjetna, a time i samo nestrpljenje putnika.